الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي دويسة سفاكا زهولا بريبا داوزي شرم الله تبارك وتعالى سلامات ميري سلام من الله بسانيك الله ميلانيك محمد عليه الصلاة والسلام njegovu časnu porodicu, njegove uzvrte ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažena braćo i poštovane sestre, uvaženi gledatelji, evo nas u još jednoj emisiji u kojoj se družimo sa odabranim kuranskim ajetima. Trenutno se nalazimo na sredini 29. džuza Kur'ana, a znamo svi da Kur'an ima 30 džuzeva, tako da mi lagano privodimo ovaj projekat kraju. Mi smo se trudili kroz ova predavanja da odaberimo kuranske ajete koji su nam potrebni u svakodnevnom životu da bi iz njih iscrpili i uzeli osnovne pouke i poruke i ako Bog da sve to pokušali prakticirati u svakodnevnom životu. Večeras nalazimo se pred jednom interesantnom surom i vjerujem da bi se o tome mnogo toga moglo kazati, ali mi ćemo se otprilike pokušati držati onog našeg starog metoda, znači da komentarišemo ajete kako smo to i do sada radili. Sura El Džin, sura koja govori o džinima. Sura El Džin je objavljena u Mekki. U početcima objave Božijem poslaniku, alihi salatu wasalam, ima 28 ajeta. Objavljena je nakon sure Al-A'raf i 72. je sura po rasporedu sura danas u Mushafu. Kazali smo više puta da kuranske sure u većini slučajeva nose naziv po nekoj najinteresantnjoj ili najčudnjoj ili najupadnjoj, isturenjoj nekoj riječi ili nekom pojmu o kojem govori sura. Pa je sura El Džin, znači, dobila ime baš zbog toga što većina sure govori o džinima, o njihovim svojstvima, o tome vrste džina, kako su slušali govor Božijeg poslanika, alihi salatu wasalam, i druge stvari vezane za džine, pa je zbog toga i nazvana sura po njima džini. Svijet džina, mi muslimani vjerujemo da postoji jedan zaseban svijet kojeg mi ne vidimo očima, a oni nas vide očima. Zaseban i poseban svijet imamo, kada bi gledali, s jedne druge tačke, imamo svijet meleka, koji je zaseban svijet, imamo svijet ljudi i imamo svijet džina, odnosno džina i šeitana. Tri zasebna svijeta. Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala stvorio čovjeka od ilovači, od zemlji, a šeitan je stvorio od vatre, dok je meleke stvorio od svjetlosti. Pa je veoma bitno da čovjek zna kako ispravno da se ophodi prema tom svijetu, odnosno ispravno vjeruje. Jedini način da bi čovjek saznao nešto o tom svijetu kojeg mi ne vidimo, jeste put objavi. Nemoguće je saznati nešto ispravno i tačno o tom svijetu za nas nevidljivom, osim kroz prizmu Kur'ana i sunneta Božijeg poslanika, alihi salatu wasalam. Kur'an u više sura, kroz više ajeta, spominje džine u različitim kontekstima, što ukazuje na bitnost te tematike, dok se u Kur'anu određena stvar spominje na više mjesta, to ukazuje na bitnost određene stvari. Svakako, od znači vremena Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, Arapi u to vrijeme su imali izuzetno mnogo neispravnih ubjeđenja vezanih za džine i šeitane, pa je došao Islam kroz prizmu Kur'ana i sunete Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, da jasno pojasni ko su to džini, ko su to šeitani i naše, hajde da kažemo, obaveze u pogledu vjerovanja prema tom svijetu. Analizirajući kuransko-hadijske argumente, nalazimo da su džini i džinski svijet
u mnogim stvarima slični ljudima, pa ćemo vidjeti da među njima ima i muslimana i nemuslimana. Oni poput nas ljudi imaju mogućnost odabira da vjeruju ili da ne vjeruju. Za razliku od meleka, meleki su Allah subhanahu wa ta'ala nepogrešiva stvorenja. Meleki nemaju znači reprodukciju, nemaju potomstvo za razliku od ljudi i džina. I džini i ljudi imaju reprodukciju, imaju djecu, imaju potomstvo za razliku od meleka. Pa je neispravno, ne daj Bože, da neko smatra džinski svijet i svijet meleka da je ista stvar. Ne, rekli su imamo tri stvari, imamo svijet meleka, imamo svijet ljudi i imamo svijet džina i šeitana. Pa smo kazali da džini i šeitani mogu da imaju reprodukciju, imaju potomstvo, jedu, piju. Isto tako možemo naći među njima one koji vjeruju i one koji ne vjeruju, one koji su pokorni i one koji su nepokorni uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemaju nikakva božanska svojstva, ne poznaju gajb. Vidjet ćemo kroz Kur'an da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje kako džini se prikradaju nebesima. Ne bi li čuli nešto od razgovora između uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala i meleka ili razgovora, međusobnog razgovora meleka od onoga što im se naređuju da dostave čovječanstvu. Pa džini i šeitani ne znaju gajb. Neispravno je ubjeđenje i uvjerenje onih osoba koji smatraju da džini znaju gajb. Već se može desiti. Prije se je moglo desiti da kada uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje određene ajete, da džini, šeitani čuju nešto, pa oni to prenesu sihribazima, prenesu ljudima na zemlju, pa onda ljudi pomisle da oni znaju gajb, ali je tačno, apsolutno tačno da gajb ne zna niko osim uzvišeni Allah. Džini, rekli smo, dijele se u dvije kategorije, vjernici i nevjernici. Nevjernici među njima su šeitani. Na vrhu te piramide je iblis, Allahovo prokletstvo neka bude na njega. Znači, kada kažemo šeitani, time mislimo na džine koji su nepokorni, koji su nemuslimani. Sam iblis je iz vrste džina. Kazali smo da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio džine od vatri. Kroz historiju, Allah subhanahu wa ta'ala počastio Sulejmana alejhi salatu vesselam, i o tome smo više puta govorili, da mu je podčinio taj džinski svijet, pa su oni ispunjavali Sulejmanu alejhi salatu vesselam razno razne poslove i zadaće. Znači, i samim tim, analizirajući te ajete, saznajemo da džini imaju različite mogućnosti koje su mnogo, mnogo veće nego mogućnosti nas ljudi. Poznati onaj ajet kada Sulejman alejselatu vesselam razgovara sa džinima, jer je otkrio da postoji tamo negdje naselje u Jemenu, da imaju vladaricu koja se zove Belkisa, pa mu jedan od tih kale ifritu minel džin, jedan od džina, ifrit, kaže: ja ću ti donijeti njen prijesto prije nego što ustaneš sa svoga mjesta. Sulejman a.s. je bio nastanjen u prostorima današnje Palestine, a Belkisa je bila nastanjena u prostoru Jemena. Znači, to su velike razdaljine. On kaže: ja ću ti donijeti njen prijesto prije nego što ustaneš sa svoga prijestolja. To su velike, velike, velike mogućnosti za razliku od nas ljudi koji to ne posjedujemo. Pa znači, ono što bi trebao vjernik da zna, a vezuje se za pitanje džinsko-šetanskog svijeta, jeste sljedeće. Prva stvar jeste da vjerovanje u gajb spada i vjerovanje u postojanje džina i šetana. Kada mi kažemo muslimani, mi vjerujemo u gajb, vjerujemo u nevidljivi svijet, vjerujemo u meleke. U širem smislu to obuhvata vjerujemo i u postojanje džinskog svijeta, a rekli smo opet, džinski svijet može biti pokoran, mogu biti muslimani, mogu biti nemuslimani, mogu biti nepokorni, i to je vrsta šeitana. Da je to zaseban svijet i da to nikako nije svijet meleka. Isto tako, Allah dželešanuhu, kada u Kur'anu, u suri Zarijat, govori šta je to primarni cilj, zašto su stvoreni ljudi i džini. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ. Nisam stvorio džine i ljude osim da robuju Allahu. Pa je cilj, primarni cilj stvaranja džina
isti, identičan kao primarni cilj stvaranja ljudi, a to je pokornost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Rekli smo nepokorni džini, nepokorni džini se zovu šeitani. Džini su stvoreni prije ljudi i Kur'an nam o tome jasno kaže, znači Allah Dželešanu kaže, mi smo stvorili Adema od ilovači, od blata, ustaja lug, a još prije stvorili smo džine od vatre užareni. A još prije, pa su džini stvoreni, znači po jasnom kuranskom ajetu, da su min qabl, stvoreni su džini i šeitani, znači džinsko-šeitanski svijet prije ljudi. Koliko prije, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Džini žive i umiru poput ljudi. Žene se udaju, imaju potomstvo, jedu. Među njima ima nevjernika i ima vjernika. Oni koji vjeruju, vjeruju onako kako mi vjerujemo. Vjeruju u Muhammeda alejselatu vesselam, vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala. A oni koji ne vjeruju, onako kako ne vjeruju i nevjernici od ljudi. Rekli smo, još jednom podlačimo, veoma je bitno znati da to nije svijet meleka. Meleki su zaseban svijet, nemaju reprodukciju, nemaju potomstvo i oni su stvoreni od svjetlosti i pokorni su uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, za razliku od ljudi i džina koji imaju mogućnost pokornosti ili nepokornosti, odnosno slobodne volje i odabira. Džini će, poput ljudi, imati proživljenje, imaće sudnji dan. Kao što mi, ljudi, imamo znači mogućnost da vjerujemo ili, ne daj Bože, ne vjerujemo, samim tim proizilazi iz toga da ćemo imati i polaganje računa, tako identično i džini će biti proživljeni i imaće polaganje računa na sudnjem danu. Džini su, prije nego što je Allah subhanahu wa ta'ala poslao Muhammeda alejselatu vesselam, dolazili su, prikradali su se nebu i prisluškivali su. Ali kada je uzvišen Allah tebarek ve ta'ala poslao Muhammeda alejselatu vesselam, onemogućeno im je, i o tome govori sura Džin, da slušaju, da se prikradaju i da slušaju šta se na nebesima dešava, pa su oni shvatili da je povod velik. Znači, prije su mogli da slušaju, da prisluškuju i onda je došao odjednom moment kada više nemaju mogućnost da prisluškuju šta se dešava na nebu, pa su shvatili da je to iz nekog velikog razloga, pa su išli po zemlji istokom i zapadom, tražili su šta je to se nešto veliko desilo što zaslužuje toliku pažnju da oni više nemaju pristup nebesima, pa su našli Muhammeda alejhi salatu vesselam kako klanja i kako citira svojim ashabima Kur'an, pa su shvatili da je to razlog zbog čega oni više nemaju mogućnost da se prikradaju i da slušaju šta se dešava na nebu. To je jedan malo, hajde kažemo, kraći uvod u pogledu ovog džinsko-šeitanskog svijeta, u pogledu onoga što bi trebao vjernik da vjeruje. Svakako, ne želimo se mnogo umarati, odnosno govoriti o tome, ali je potvrđeno, znači vjerodostojnim argumentima, da džini i šeitani mogu imati uticaj na ljude, do te mjeri da džin može ući u insana i da ga može uznemiravati. Svakako, velik broj ljudi ima prekomjeran strah od tog džinsko-šeitanskog svijeta, iako je dokazano da isto tako džini se mnogo boje insana, ali njegovo najjače oružje jeste njegov iman, njegova pokornost. Insan onog momenta kada nije pokoran, kada griješi, kada se oda nepokornosti i grijesima, tada on postaje apsolutno laka žrtva za uticaj džina i šeitana na insana. Tako da insan treba da vjeruje da postoji taj svijet. Oni mogu uznemiravati insana, mi njih ne vidimo, oni nas vide,
Ali isto tako moramo da znamo da je naše najjače oružje vjerovanju Allaha, oslonac na Allaha, zaštita, jutarnji večernji zikr, učenje bismile, učenje dova prilikom izlaska iz kuće, ulaska u kuću i tako dalje. Tako da hvala uzvišenom Allahu tebaraka taala, mi iako ne vidimo džine, mi imamo mogućnost da se od njih dobro zaštitimo putem vjerovanja, putem oslonca na Allaha i putem različitih zikrova koje Allah poslanik alejhi salatu ve selam pojasnio praktično kroz svoj život. Kaže se u prvom ajetu ove sure: "Kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jin faqalu inna sami'na Qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushd fa'amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada." Prva dva ajeta iz sure El Džin. Kaže uzvišeni Allah: reci o Muhammede, meni je objavljeno da je nekoliko džina prisluškivalo i reklo: mi smo doista Kur'an koji izaziva divljenje slušali, koji na pravi put upućuje, i mi smo u njega povjerovali i više nikoga nećemo gospodaru našim ravnim smatrati. Allahu Ekber. Koliko bi volio kada bi imali vremena da se samo zadržimo kod ova dva ajeta. Toliko pouka i poruka i samo dva kratka ajeta. Kul uhije ili reci meni je objavljeno. Reci meni je objavljeno. Muhammede, reci meni je objavljeno da je nekoliko džina prisluškivalo i reklo. Allah tebaraka ta'ala Muhammeda je obavijestio da su džini slušali ono što on učio. Muhammed alejhi salatu ve selam nije mogao stupiti sa njima u kontakt i nije znao to bez objave uzvišenog Allaha. Pa kaže: reci meni je objavljeno da je nekoliko džina prisluškivalo ono što je učio Božji poslanik i reklo: mi smo doista Kur'an koji izaziva divljenje slušali. Allahu Kur'anen inna sami'na inna sami'na kul uhya ilayya annahu istama' nafaru min al-jinn fa qalu inna sami'na qur'anan 'ajaba. Mi smo čuli Kur'an koji nas je zadivio. Allahu ekber. Nisu oni poslušali cijeli Kur'an, poslušali su dio jedne suri, ali odma pogledajte kolika je snaga Kur'ana. Poslušali su dio jedne sure, kažu: ovo je čudnovatna knjiga, izaziva čuđenje. Ti džini koji imaju tolike jake mogućnosti, kao što smo malo prije spomenuli, da u jednom trenu iz Palestine do Jemena džin donese prijestolje Belkise do Sulejmana alejselatu selam, e takva stvorenja koja imaju takve mogućnosti, oni kažu: Kur'an je čudan. Kur'an izaziva čuđenje. Mi smo čuli Kur'an koji izaziva čuđenje. Allahu ekber, šta bi rekli ti džini da su imali mogućnost da preslišaju cijeli Kur'an? Poslušali su samo jedno učenje Božeg poslanika, alejhi salatu wasalam, koji izaziva divljenje, slušali, koji na pravi put upućuje. Odmah shvatili, subhanallahil azim, iz jednog slušanja Kur'ana shvatili da Kur'an ukazuje na pravi put. Imamo ljudi koji preslušaju Kur'an, pročitaju knjige i ne može da shvati da je Kur'an istina, da Kur'an ukazuje na pravi put, da je to Allahov rahmet i milost čovječanstvu. Džini poslušali jednom, zbog nadnaravnosti i veličini i težini Kur'ana, oni odmah kažu: ovo je čudna knjiga, izaziva čuđenje. فَآمَنَّا بِهِ, i mi smo odmah se pokorili i povjerovali, koji na pravi put upućuje. يَهْدِي إِلَى رُشْت. Kažu mu fesiri ovdje riječ rušt je sveobuhvatna. Kur'an ukazuje na sve ono što je dobro za insana na dunjalku i na hiretu. Subhanallah, pogledajte te kur'anske izraze: يَهْدِي إِلَى رُشْت. Kažu džini: mi smo slušali Kur'an koji izaziva čuđenje. Nakon toga jehdi ila rušt, upućuje na pravi put, ali ovo je
Bosanski samo prijevod upućuje na pravi put. Ova riječ jehdi ila rušt. On upućuje, on vodi svemu onome što je dobro za insana na dunjaluku i dobro za njega na ahiretu. Jehdi ila rušti fa amenna bih. Mi smo slušali Kur'an koji na pravi put upućuje i mi smo u njega povjerovali. Allahu ekbar. Poslušali dio jedne sure, poslušali dio Kur'ana, odmah shvatili veličinu Kur'ana, shvatili da ukazuje na pravi put, odmah povjerovali i ne samo to, kažu na kraju fa amanna bi wa lan nushrike bi rabbina ahada, i mi više nikoga nećemo gospodaru našim ravnim smatrati. Odmah shvatili veličinu Kur'ana, a shvatili su kroz veličinu Kur'ana veličinu uzvišnog Allah subhanahu wa ta'ala koji objavio taj Kur'an. Allahu akbar. Pa ovi ajeti, znači, iako samo dva ajeta, nose u sebi izuzetno mnogo pouka i poruka koji nam ukazuju na veličinu Kur'ana. Pa vratimo se na početak, kaže, reci, meni je objavljeno da je nekoliko džina prisluškivalo i reklo. Objavljeno da je nekoliko džina prisluškivalo, poslanik nije znao da slušaju, ne vidi ih, nekoliko džina, pa nam Kur'an govori, potvrđuje prisustvo džina, da su oni prisluškivali ono što uči Božji poslanik, alihi salatu wasalam, pa i oni su rekli, mi smo doista Kur'an koji izaziva divljenje slušali. Mi smo čuli Kur'an koji izaziva divljenje. Mi smo nekoliko puta spominjali kroz naša predavanja da čak Kurešije, nemuslimani, mušrici, kada bi se prepustili slušanju Kur'ana, govorili su inne lehu lehalawa, doista Kur'an ima slast. Zašto? Zato što su to ljudi u to vrijeme, znači poznavanje arapskog jezika i pjesništva i poezije doseglo je, znači, jedan, hajde kažemo, izuzetno visok stepen. Tako da oni, iako su bili nemuslimani, oni su se čudili, divili su se Kur'anu, njegovoj stilistici, njegovim izrazima, njegovim, znači, načinima izražavanja. Pa i džini, na prvi pogled, znači prvo slušanje Kur'ana, kaže Kur'an koji izaziva divljenje. Jehdi ila rušt, ova knjiga koja izaziva divljenje, ona ukazuje na pravi put. Ukazuje na ono sve što je nama potrebno, na sve što je dobro. Fa amanna bi. Odmah smo povjerovali u ono čemu poziva Kur'an i mi nikoga svome gospodaru nećemo ravnim smatrati. Pa vidimo iz ovih ajeta kakav je bio odnos džina prema Kur'anima, kako su pažljivo slušali, šta su stvari naučili samo iz jednog dijela jedne surije Kur'ana. Da su odmah povjerovali, da su shvatili da je to veličanstvena knjiga, da ne treba da pripisuju Allahu subhanahu wa ta'ala sudruga. Ovdje isto trebamo shvatiti slušanje Kur'ana. Vjernik treba da ima vrijeme kada sluša Kur'an. Allahu poslanik je znao uzovniti nekoga od ashaba i kaže, uči mi Kur'an. Pa kaže Allahu poslanik da mi tebi učimo, tebi objavljen. Kaže, volim i ja da slušam od drugih ljudi Kur'an. Subhanallahil azim. Pa ovdje slušanje Kur'ana je bio razlog shvatanja istine, upute. Pa vjernik treba da ima vrijeme kada će sebi pustiti učenje Kur'ana i na arapskom, pa da posluša prijevod na jezik koji zna, da li je to bosanski, da li je to engleski, da li je to neki drugi jezik, ali da razumije, ako ne razumije učenje na arapskom, da razumije šta se to uči, šta to poručuje meni moj gospodar. Vidjeli smo dosta onih eksperimenata koji su radili ljudi po zapadu, da nekome stavi na slušalce nemuslimanu učenje Kur'ana na arapskom. Ne razumiju ljudi šta se uči, ali kaže osjete smiraj, osjete nešto posebno prilikom slušanja učenja Kur'ana. Pa je, znači, iz ovog ajeta vidimo, kaže, džini su slušali Kur'an, pa je to bio razlog da su primili islam, da su shvatili veličanstvenost ove knjige i da su shvatili opasnost širka i velikih grijeha. Pa je, znači, veoma bitno
da čovjek ima vrijeme kada sluša i znači to mi posvećuje pažnju da sluša učenje Kur'ana. Kaže uzvišenji Allah subhanahu wa ta'ala nakon ova dva ajeta: وَأَنَّهُ تَعَالَ جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدَ وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا وَأَنَّ ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنتُمْ أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا. Nastavlja uzvišeni Allah da nam govori šta su to rekli džini kada su čuli prvi put Kur'an. Kaži: a on nije, neka uzvišeno bude dostojanstvo gospodara naše, uzeo sebi ni druge, ni djeteta. Odma prvi put slušali Kur'an, oni odma kažu: neka je veličanstven naš gospodar, on nije sebi uzeo ni drugu, niti je uzeo sebi dijete. Subhanallahil azim. Imamo ljude, daš mu cijeli Kur'an, imaš mu, daš mu tefsir i tumačenje Kur'ana i ne može da shvati ono što su džini shvatili u jednom slušanju Kur'ana. Odma kažu: nemoguće. Gospodar zemlje i nebesa da je sebi uzeo dijete, da ima sebi drugu, da ima suprugu i tako i tako dalje. Jedan naš bezumnik je o Allahu laži govorio. Kažu džini, jedan naš bezumnik, kažu mu fesiri, da se tu misli na Iblisa, da je Iblis govorio neistinu o uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, pa kažu: a mi smo mislili da ni ljudi ni džini o Allahu laži ne govori. Bili su toliko dobronamjerni, nisu mogli shvatiti da neko o Allahu govori nešto netačno. Subhanallah, pogledajte te čiste duše koje su imale toliko pozitivno mišljenje o gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, da nisu mogli pojmiti da neko govori neistinu o uzvišenom Allahu i da mu pripisuje ono što mu nedoliči, da pripisuje dijete uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I bilo je ljudi koji su pomoć od džina tražili, pa su im tako obijest povećali. Arapi su imali običaj kada bi putovali, kada bi ocijali u nekoj dolini, obraćali bi se, tražili bi zaštitu od sejida, od glavnog, znači poglavara tih džina u toj dolini koji žive, tražili su od njega zaštitu da ih on zaštiti od bilo kakvih nevolja i nedaća koji su ih mogli zadesiti. Iako kaže, u osnovi džini se i boje ljudi, ali kada su vidjeli taj njihov odnos prema njima, da se boje prema njima, onda su se oni tako i postavili, pa je to povećalo njihovu obijest. I oni misli, kao što i vi mislite, da Allah nikoga neće oživjeti, oni ne vjeruju. Ne vjeruju da će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala proživjeti ljude, znači isti problem kao što imaju problem i Kurejšije Mekke, da povjeruju da će uzvišeni Allah tebareke teala oživjeti ljude i da će polagati račune i da će nakon toga završiti vječno u džennetu ili u džehennemu. Nakon toga 8. 9. ajet i 10. ajet opet govor džina, onome što smo malo prije govorili, a to je da su džini prije nego što je poslan Muhammed alejselatu ve selam prisluškivali, dolazili su do neba i slušali su šta se to objavljuje na nebu. Kada je poslan Muhammed alejselatu ve selam, tada im je to zabranjeno i kada vidimo one zvijezde, takozvane zvijezde padalice, to je ruđumen lišejatin, zvijezde koje gađaju šejtane koji su došli prisluškivati ono što se dešava na nebu. Pa kaže uzviši Allahu: anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. I mi smo nastajali da nebo dotaknemo i utvrdili smo da je moćnih čuvara i zvijezda padalica puno. Mi smo pokušali da dođemo ponovo do neba, pa smo ustanovili da je puno čuvara i zvijezda padalica koji će gađati šejtane
I samim tim oni su shvatili da se radi o nečemu velikom. Postoji neki veliki razlog zašto? Zašto je tako nebo čuvano za razliku od prijašnjih vremena kada su oni imali veću mogućnost da prisluškuju šta se to dešava na nebu. Pa kaže, i sjedili smo okolo njega po busijama da bismo što čuli. Ali će onaj ko sada prisluškuje na zvijezdu padalicu koja vrijeba naići. Sada, prije se je moglo slušati. Sada ko dođe, želi da prisluškuje, njega će zvijezda padalica pogoditi. I mi ne znamo da li se onima na zemlji želi zlo ili im gospodar njihov želi dobro. Ne znamo mi, nismo dokučili o čemu se radi, ali se nešto veliko dešava. Vidjeli smo, znači, da su se velike stvari pokrenuli i oni su odmah automatski shvatili nešto veliko je se desilo, pa su išli po zemlji istokom i zapadom, pa su naišli na Muhammeda alejhi salatu vesselam i shvatili su da je to razlog, kao što kažu islamski učenjaci, čuvanje objave, čuvanje Kur'ana, da je to razlog da više šejtani nemaju mogućnost da prisluškuju šta se to dešava na nebu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u 11., 12., 13., 14. i 15. ajetu: "Wa anna minna salihun wa minna dun zalik. Kunna tara'iqa qidada wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ard wa lan nu'jizahu haraba. Wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Wa anna minna al-muslimuna wa minna al-qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada." وَمَّ الْقَاسِتُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبَ. Govore džini, nastavljaju govoriti o sebi, predstavljajući se, pa spominju vrste džina, pa kažu, a među nama ima i dobrih i oni koji to nisu. Rekli smo da postoje u ovom, znači, segmentu tri vrste stvorenja. Imamo meleke, imamo džine i šetane i imamo ljude. Džini i šetani imaju neke dodirne tačke, a to je da imaju reprodukciju, imaju potomstvo, žene se udaju, imaju potrebu za hranu. I džini i šejtani imaju mogućnost odabira da li će vjerovati ili neće vjerovati. Biće usmrćeni i biće proživljeni polagaći račune ljudi i džini. Za razliku od meleka koji su Allahu subhanahu wa ta'ala apsolutno pokorna stvorenja i koji nemaju, kao što kažu islamski učenjaci, reprodukciju. A među nama, kažu džini, ima i dobrih i oni koji to nisu. Ima nas različitih vrsta i mi znamo da ne možemo Allahu na zemlju umaći i da od njega ne možemo pobjeći. Mi znamo, shvatili su oni veličinu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da insan bez obzira šta da postigne i dostigne od fizičke spremnosti, od imetka, od ugleda, od znanja, od nauke, ne može to se na taj način suprotstaviti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, pa kaže i mi znamo da ne možemo Allahu na zemlju umaći i da od njega ne možemo pobjeći. Ne možeš pobjeći od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, niti od njega možeš umaći. Čovjek treba da shvati veličinu svoga gospodara, da mu se pokori, da vjeruje u njega, da pokuša zaslužiti i zaraditi njegovu milost, njegovu nagradu koju je obećao svojim pokornim robovima. I mi smo, čim smo Kur'an čuli, u njega povjerovali. I mi smo, čim smo Kur'an čuli, u njega povjerovali. Subhanallahil azim, pogledajte jačine Kur'ana. Jedno slušanje Kur'ana kaže, mi dok smo čuli Kur'an, odmah smo u njega povjerovali. A ko u gospodara svoga vjeruje, ni štete, ni nepravde ne treba se bojati. Onaj ko Allaha vjeruje, kaže, ne treba se štete i nepravde bojati. Šta je šteta, šta je nepravda? Kažu islamski učenjaci, فَلَا يَحَافُ أَنْ يُنْقَسَ مِنْ حَسَنَاتِهِ. Onaj ko vjeruje Allaha, ne treba se bojati da će mu biti umanjena njegova dobra djela, da je nešto zaboravljeno, ili da će mu biti nepravda učinjena, da će mu pripisano biti nešto što nije uradio. Allahova apsolutna pravda.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. كو رادي ترون ترون كيتسا دوبرا فيديت شيغا. كو رادي ترون زلا فيديت شيغا. Pa su to džini odmah shvatili, onaj ko bude vjerovao Allaha, robovao Allahu subhanahu wa ta'ala, ne treba se bojati da će mu biti bilo kakva nepravda učinjena, niti će mu biti zaboravljena djela koja je on uradio, niti će mu biti pripisano od loših djela nešto što on nije uradio. Uradio trun dobra, vidit ćeš. Uradio trun zla, vidjet ćeš. Neće ti se dodati ništa od onoga što ti nisi uradio. A ko u gospodara svoga vjeruje, ni šteti, ni nepravdi ne treba se bojati. I ima nas muslimana, a ima nas i zalutalih. Oni koji islam prihvati, pravi put su izabrali, a nevjernici će u džehennemu gorivo biti. Allahu ekber. Oni koji primi islam, femen esleme, onaj ko primi islam, njihova isto vjera je, vjera spasa, jeste vjera islam. Muhammed a.s. poslan je ne samo ljudima, poslan je i ljudima i džinima. Poslan je cijelom čovječanstvu. Pogledajte koliko je široka misija Muhammed a.s. njegove poslanice. Poslan je cijelom čovječanstvu i poslan je i ljudima i džinima. Allahu ekber. Pa kažu džini, a ima nas muslimana, ima nas i zalutali. Oni koji islam prihvati, pravi put su izabrali. Inna dina inda Allahil islam. Nema druge vjere koja je prihvaćena i validna kod uzvišenog Allaha, osim vjeri islam. A šta je za nemuslimane? Kaže, a nevjernici će u džehennemu gorivo biti. Kanu li džehenneme hataba? Biće drva, hatab u arapskom su drva, biće drva za džehennem oni koji ne budu vjerovali. Nekada insan gleda koliko uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je pravedan. Na dunjaluku nam je slao poslanike, slao je objavu, toliko jasnih racionalnih dokaza, zemlja, nebesa, planine, rijeke, čovjek, sve u jednom velikom skladu, i insan ne vjeruje. I nakon toga, da li ima pravo insan da kaže nepravedno se neko kažnjava? Allah Dželšanu je dao insanu razum. Poslao mu poslanike. Dao mu razum koji može razumjeti ono što je objavljivano poslanicima. Zbog toga niko na sudnjem danu neće imati mogućnost pravdanja da kaže nisam znao, nisam mogao shvatiti i tako dalje. Allah Dželšanu je apsolutno pravedan, slao je ljudima poslanike, slao im je objavu, posljednja objava, posljednji poslanik, Muhammed a.s., njegova objava, Kur'an, univerzalna za cijeli svijet. Za svijet ljudi i za svijet džina. Pa kaže, i mi smo, čim smo čuli Kur'an, u njega povjerovali. A u ko u gospodara svoga vjeruje, ni štete ni nepravde ne treba se bojati. I ima nas muslimana, a ima nas i zalutali. Oni koji islam prihvate, pravi put su izabrali. Oni koji islam prihvate, oni su pravi put izabrali, a nevjernici će u džehennemu gorivo biti. Nakon toga uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala govori o nagradi onih koji prihvate islam od džina i ustraju na tom putu, pa kaže: "Wa allaw istaqamu 'ala at-tariqati la'asqaynahum ma'an ghadaqa linaftinahum fi wa man yu'rid 'an dhikri rabbih yaslukhu 'adhaban sa'ada." A da se pravog puta drži, mi bismo ih vodom obilnom pojili. Da su se držali pravog puta, mi bismo ih vodom i to velikom vodom, znači pojili. Ovdje se misli, inače Arapi imaju običaj kazati, kao što je kazivao Omer radijallahu ta'ala anhu, ondje gdje ima vode, tu ima i metka. Gdje ima i metka, ima i iskušenja.
Pa je za Arape, znači, pojam vode, pojam bogatstva. Gdje ima vode, ima usjeva. Gdje ima vode, ima života. Gdje ima vode, ima bogatstva. Ima trgovine, ima, znači, razno raznih dunjalučkih dobrota. Pa uzviši Allah s.w.t. kaže, a da se pravog puta drži, mi bismo ih vodom obilnom pojili. Bilo bi vode obilne koju bi oni mogli konzumirati, a samim tim, time se misli i mnoštvo opskrbe, da bismo ih time na kušnju stavili. Kao što je i kod nas. Kada insan ima imeta, kada ima ugled, kada ima inteligenciju, kada ima razno razne neke dunjačke privilegije, sve je to ispit. Li neftine hum fi, da bi ih time stavili na ispit. Ako bili pokorni, mi bi im dali obilatu vodu, tu bi bilo vode, tu bi bilo imetka, tu bi bilo bogatstva, ali je to u jednu ruku ispit. Pa insan nikada ne smije da zaboravi. Naš dunjalučki život je ispit, i auto je ispit, i zdravlje je ispit, i kuća je ispit, i porodica je ispit, i imetak je ispit. Da se vidi ko će trošiti na halal, a ko na haram način. Ko će varati, a ko neće varati. Koga će dunjaluk zavesti od robovanja Allahu, a koga neće zavesti. Li neftinehum fi, da bi ih iskušali ko i kako će se ponašati naspram Allahovi subhanahu wa ta'ala blagodati. A onoga ko neće da se gospodaru svome klanja i da mu robuje, on će u patnju tešku uvesti. Nećeš, ne želiš, ne vjeruješ, nećeš da budeš pokoran, e onda si zaslužio opravdano kažnjen i zaslužuješ kaznu od svoga gospodara. Rekli smo, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i svoje milosti stvorio je čovjeka razumnim, slao mu poslanike, slao im objave da bi čovjek mogao povjerovati. Svaki poslanik je imao mu'đize, nadnaravna djela putem koji su ljudi mogli shvatiti da nije u pitanju nikakav lažac, niti obični insan, već da je to objava od uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala. Shodno tome insan će i odgovarati na sudnjem danu. Da insan nije imao slobodnu volju, nelogično bi bilo, nepravda bi bilo kazniti nekoga na sudnjem danu. E ti ideš u džehennem jer na dunjaluku si bio nepokoran, a nisi imao slobodu volje. Nemoguća misija. Da uzmimo, ne uzubila, nekoga bacimo sa zgrade i dole padne na insane i kažemo, što si ti pao na nekoga? Pa nemam ja mogućnosti da se kontrolišim. Tako insan na dunjaluku, da nije imao slobodnu volju, kako bi insan bio, hajde da kažemo, pitan, kako bi polagao račune na sudnjem danu. U 18. i 19. ajetu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا. Džamije su Allaha radi. Džamije su Allahove kuće na zemlji. Prave se radi Allaha da bi se u njima robovalo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I ne molite se pored Allaha nikome. فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Džamije su Allahove kuće na zemlji, radi Allaha se grade da bi se u njima moglo robovati i ibadeti, prvenstveno namaz činiti iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Fela tad'u, nemojte se klanjati niti robovati nikome osim uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Rekli smo da je to srž poziva svih poslanika. Nemojte činiti širk Allahu, nemojte ibadet nikome činiti osim Allahu subhanahu wa ta'ala. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا. A kada je Allahov rob, u ovom slučaju Muhammed alaihi salatu wasalam, ustao da mu se pomoli i da mu dovi, oni su se u gomilama oko njega tiskati stali. Kada je Muhammed alaihi salatu wasalam počeo da dovi, da citira Kur'an, da klanja, oni su se u gomilama tiskali oko Božijeg poslanika kako bi što više čuli onoga čemu poziva Muhammed alejhi salatu vesselam. Kul innema ed'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Kul inni la amliku lakum darran wala rashada.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. Nakon toga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala govori o Muhammedu alejhi salatu vesselam i rezimira nam njegovu zadaću i njegovu poslanicu. Pa kaže uzvišeni Allah, reci, ja se samo gospodaru svome klanjam. Kul innema ed'u rabbi, wala ušriku bihi ehada, i nikoga njemu ravnim ne smatram. Reci o Muhammede, dostavi ljudima, pozovi ih tomi, to je srž tvoje poslanice, ja nikome ne robujem, nikome ibadete ne činim osim uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i nikoga njemu ne smatram ravnim. Ni u čemu. Svi mi na dunjaluku smo ograničeni. Osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je apsolutno potpun u svim svojim imenima i svojstvima. Pa je zabranjeno u bilo čemu smatrati nekoga ravnim uzvišenom Allahu. Kul huvallahu ahad, reci on je jedan. Nikomu ne naliči ni u kakvim osobinama, ni u kakvim svojstvima. Reci, ja se samo gospodaru svome klanjam i nikoga njemu ravnim ne smatram. Reci, ja nisam u stanju da od vas kakvu štetu otklonim, niti da nekomi od vas kakvu korist pribavim. Allahu ekber. Reci o Muhammede, ti jesi poslanik, ti si odabran, ali ti ne možeš štetu nekome nanijeti, niti možeš od njega štetu odagnati. Ako je propisano da ga zadesi kakav musibet, ti ga od toga ne možeš spasiti. Ako je određeno da ga zadesi nešto pozitivno, ti mu to ne možeš uskratiti. Pogledajte ispravno razumijevanje i poslanika alejhi salatu vesselam. Nekada muslimani u svome džehlu, u svome neznanju, u svojoj pretjeranoj ljubavi prema poslaniku alejhi salatu vesselam, počnu poslanika alejhi salatu vesselam kroz razno razne spjevove opisivati božanskim svojstvima, poznajom gajba i mnogih drugih stvari, pa je Muhammed alejhi salatu vesselam u tom segmentu samo jedan, pod navodnim znacima, obični čovjek. Nije imao nikakvih božanskih svojstava, nije znači poznavao od gajba ništa osim ono što mu uzvišeni Allah otkrije. Insan kao i mi imao je suprugu, imao je djecu, imao je potrebu za hranom i pićem i za spavanjem. Insan, ali ga je Allah odabrao da bude poslanik, čuvao ga od grijeha, naredio mu da dostavi ono što mu se objavljuje. Svakako da poslanici, kao što će doći u posljednjem ajetu, imaju određene odlike. Da im uzviše Allah subhanahu wa ta'ala otkrije nešto što nije otkriveno drugim ljudima. Ali u osnovi ne znaju poslanici, niti meleci, niti bilo ko drugi, ne znaju općenito gajb. Osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kaže, reci, ja nisam u stanju da od vas kakvu štetu otklonim, niti da nekome od vas kakvu korist pribavim. Reci, mene niko od Allahove kazne ne može u zaštitu uzeti. Samo u njega ja mogu utočište naći. Ne daj Bože da Allah želi da me kazni. Meni, iako sam poslanik alejhi selam, ne može me niko spasti od kazni uzvišenog Allaha tebareke ve teala. I vidjeli smo u jednom od predavanja predhodi kada Allah dželešan kaže وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَوِيلِ, da on onama počne iznositi kakve neistine, mi bi ga uzeli za njegovu desnicu, njegovu žilu kucavicu bi mu prerezali. Znači, subhanallah il-azim, ti ajeti nam opet pojašnjavaju, bez obzira što je poslanik alejhi salatu vesselam najodabraniji Allahov rob, ali opet nema pretjerivanja u pogledu Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Pa kaže, meni niko od Allahove kazni ne može me u zaštitu uzeti, samo u njega ja mogu utočište naći. Samo mogu oglasiti i dostaviti ono što je od Allaha i poslanice njegove. Ja sam tu da dostavim ono što mi je objavljeno, onako kako mi je objavljeno. Pa je Allahov poslanik i svi prethodni poslanici dostavili su objavu onako kako im je objavljeno. Bez da su nešto sakrili, niti da su nešto na to pridodali.
Jer sve što su radili, radili su pod nadzorom uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Samo mogu oglasiti i dostaviti ono što je od Allaha i poslanice njegove. A onoga koji Allahu i poslaniku njegovu ne bude poslušan, sigurno čeka vatra džehennemska, u njoj će vječno i zauvijek ostati. Opet na kraju ajeta, onaj ko ne vjeruje, onaj ko je nepokuran, šta ga čeka? Čeka ga kad kazna u džehennemu gdje će vječno ostati. Braćo, moja dragi cijenji sestre, ovi ajeti gdje se kaže halidine fiha ebeda, ostaće vječno. Treba da budu čovjeku kao jedan vid satisfakcije da se sustegni od grijeha. Valja trpiti patnju u džehennemu. Minut, sahat, godinu, vječno. Allahu ekber. Pa kada insanu dođe šeitan, kada ga pozove na grijehe, treba da se sjeti ovih ajeta gdje se kaže ostaće vječno u džehennemu, da bude u kazni i da se kažnjava. I na kraju, posljednji ajeti sure El Džin, hatta iza ra'au ma yu'adun fe se ya'lumune men adafu nasiran wa kallu adeda. قل إن أدري قريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. Opet uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala na kraju govori o svojoj veličini, o svome znanju, o tome zašto je stvorio ljude, pa kaže i kada oni doživi ono čime im se prijeti, saznaće ko je slabiji i broj manji. Kada dožive proživljenje, kada dožive sudnji dan, kada dožive kažnjavanje, tek tada će shvatiti ko je bio na istini, ko je bio u pravu. Reci, ja ne znam da li će uskoro biti ono čime vam se prijeti ili je gospodar moj odredio da će to poslije dugog vremena biti. On tajne zna i on tajne svoje ne otkriva nikome, osim onome koga on za poslanika odaberi. Allah poslanik je poslanik. Ne zna gajb, ne stidi se toga. Ja ne znam da li to čime vam se prijeti. Allah Dželšanu prijeti nevjernicima. Kaznom na dunjalku, kaznom na ahiretu. Kada će se to desiti? Kaže Allah Dželšanu naređuje poslaniku da rekne, ja ne znam kada će se to desiti. Reci, ja ne znam da li će uskoro biti ono čime vam se prijeti. Ne znam. Kada je Džibril alejhiselam pitao Božijeg poslanika kada će sudnji dan, kaže mermesulu anha bi a'lame mine sa'il. Onaj koga pitaš ne zna ništa više od onoga koji pita. Niti ni ja ne znamo kada će. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala poslaniku, reci poslaniće, ja ne znam da li će uskoro biti ono čime vam se prijeti. Ili je gospodar moj odredio da će to poslije dugo vremena biti. On tajni zna i on tajne svoje ne otkriva nikome, osim onome koga on za poslanika odabere. On svoje tajne nikome ne otkriva, a određene stvari otkrije svojim poslanicima, kao što je Boži poslanik alejselatu vesselam prije svoje smrti govorio o mnogim stvarima koji će se desiti i dešavati sve do sudnjega dana. O određenim velikim i malim predznacima sudnjeg dana. To je gajb kojeg je Allah otkrio i podučio određenog poslanika. Ali u osnovi ni poslanici i niko drugi ne zna gajb osim onoga što im uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dopusti da znaju. Osim onoga koga on za poslanika odabere, zato on, uzvišeni Allah, i ispred njega i iza njega postavlja one koji će ga čuvati, da bi pokazao da su poslanice gospodara svoga dostavili. Da bi pokazao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da su poslanici svoje objave koje su im date dostavili na najpotpuniji način. Nisu ništa dodali i nisu ništa oduzeli. On u tančine zna ono što je u njih, on zna broj svega što postoji. وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِ وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا. Allah Dželšanu završava ovu suru govoreći o svom sveobuhvatnom znanju. Zna sve što postoji, zna broj svega. Govorili smo u više ajeta o veličini znanja uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, apsolutno znanje i na nebu i na zemlji, sve
uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala apsolutno zna. Molim uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala da nas poduči propisima naše vjere. Molim ga subhanahu wa ta'ala da učini Kur'an prolećim naših srca. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Na kraju subhaneke. Allahumma bihamdike. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruke wa atubu ilaik.